Utorak 21. septembra sa početkom u 19 časova u Galeriji Selo Doma kulture u Novom Bečeju biće otvorena izložba radova sa opštinske smotre slikara i primijenjenih umetnika amatera, pozvala je stručna saradnica Doma kulture Edit Zerebeljitenji. Kao i svake godine, tradicionalno svakog septembra, galerija je rezervisana za slikare amatere. Tada se održava opštinska smotra slikara amatera. Ove godine prijavilo se njih 15-ak. Ima i novih, ima starih, ima koji nemaju radove, ima koji ove godine nisu želeli da izlože, ali bit će definitivno interesantna izložba raznih rukopisa, i samim tim što imamo i novo prijavljene učesnike, imamo i nove slikarske rukopise. Tako da pozivam sve ljubitelje umetnosti, naše prijatelje, prijatelje naših učesnika, da dođu i da podrže ovu vrstu izložbe. Izložba će biti postavljena revijalno, ali i za selekciju koju će i ove godine vršiti grafički dizajner Time Ačajka. Ko prođe dalje od selektovanih, 8. oktobra će se održati Sonska smotra, isto kod nas, i posle dugo godina pokrajinska izložba se vratila u Novi Bečej, tako da ćemo u novembru, 15. novembra u Novom Bečeju imati i pokrajinsku smotru, tako da bit će zaista lepo.